Dobroveče, poštovani gledaoci. Gledate Dnevnik slobodnih građana. U večerašnjem dnevniku vidjet ćete kako je grupa nezadovoljnih građana pokušala da dobije svojih 5 minuta istine na javnom servisu Srbije. Vidjet ćete. U RTS spremni da nas počiste. Kao što vidite, svi smo seli dole mirno i to ne pruža otpor i sada će najverovatnije prosto samo neka prikažu ovo i mi idemo. Neka dođe urednik, neka prikaže ove ljude i neka kažu što smo ovde i mi ćemo svi lepo izaći. Samo 5 minuta istine. Sve što tražimo je 5 minuta istine. 5 minuta istine i svi ćemo izaći. U toku pregovora građana sa osobljem RTS-a, po nalogu ministra policije Nebojše Stefanovića, policija je nasilno počela da ih izbacuje i da pritom primenjuje prekomernu upotrebu sile nad građanima koji nisu pružali nikakav otpor. Građani su i u nedelju, 17. marta, nastavili miran protest ispred predsjedništva, gde su stajali sa zahtevom da im se predsjednik obrati. Policija je i tokom mirnog protesta uhapsila 10-ak mladih ljudi. U sledećem prilogu vidjet ćete zbog čega je uhapšen jedan od njih, Uroš Savić iz Aranđelovca, koji ni u jednom trenutku nije ugrozio ničiju bezbednost. Ovo je štita, šta je to štita? Šta je vaš štita? Skinite zastavu sa rukava, molim. Tebi ako je fetišna za 300 eura bijem svoj narod, ajde. Ja sam svoj štit stavio na grudi, udo. Ti skini šlem, ja ću kačketi, ajde. Čega se stidite? Ja znam da je vas sramota, ljudi. Vas je sramota što ovo radite, to je jasno. Ali nemojte to da radite. Nemojte to da radite. Ja sam radio u državnoj firmi i dobio otkaz zbog SNS-a. Dođite kod mene u firmu da radite građevinu, nije problem, ajde. Znači, obraz je važnije para, ljudi. A ovaj će padne za 3 meseca, za mesec dana, za godinu dana. Šta ću ti da kažeš? Šta ću sinu da kažeš? Šta ćeš čerki da kažeš? Pa znaš, tata, jebi ga. Šta ćeš da nam gađate kukaci? Ne radi se tako posao. Ja znam da vas je sramota, što obarate pogled? Što obarate pogled? Ali šta da radimo, jer nismo svi isti. Dok je takvih, bit će i ovakvih. Šta da radimo? Dakle, bravo! Bravo! Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić napustio je predsjedništvo nakon nekoliko sati pošto je završio partiju šaha sa svojim saradnikom Nebojšom Stefanovićem. I tom prilikom
građana koji su bili ispred predsjedništva. Jovana, nemoj ja vidim. Lažeš! Nemaš sam da vladaš, čovjek! Nemaš sam da vladaš, bre! Treba staviti! Aktuelna vlast uspela je da izvede srednjoškolce na ulice koji su okruženi kordonima policije, izrazili protest zbog hapšenja njihovog školskog druga Pavla Cvejića. Od vlasti su zatražili oslobađanje njihovog druga koji je uhapšen tokom protestne šetnje 1 od 5 miliona u Beogradu. Nastavljamo vestima iz Knjaževca. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić na svoj oproštajnoj turneji posjetio je Bor. Članovi Srpske napredne stranke iz Knjaževca organizovano su otišli na miting podrške. Jedna grupa članova je mini busevima Moto Boema otišla put Bora, dok su neki od funkcionera lokalne samouprave otišli u Bor službenim vozilima. Reporteri Dnevnika slobodnih građana su ispratili i taj događaj. Eat a sandwich, any kind of flavor, it doesn't matter which. Put a big piece of bread on each side, you're in for a delicious ride. Peanut butter jelly or portobello, open up your mouth and say hello. I'd like to party, but I'm feeling slow. Just eat a bite of sandwich and you're good to go. Eat a sandwich, yeah. Eat a sandwich, eat a sandwich, eat a sandwich, sandwich power. Eat a sandwich, you're eating like a king. Don't have to be rich. I got a ham and Swiss online. You're living the dream. Give me a high five. Instead of a gun. And you ain't having fun. Nothing is bad. I read it online. Nonsense. Don't waste my time, cause it's sandwich time. It's sandwich time. It's sandwich time. MC Butter in the house, it's time for the sandwich roll call. Sandwich power, Swiss, sandwich power, got zero, sandwich power, can you get that sandwich power? Roast beef, sandwich power, chicken salad, sandwich power, Italian hoagie, sandwich power, can you get that sandwich power? Sandwich, yeah. Do it right now. It is better get that sandwich power.
kraj dnevnika, vesti iz Ministarstva za zabavu siromašnih. Poštovana publiko, kao što ste obavešteni preko plakata u našem gradu, večeras će se u mom i u vašem bioskopu prvi put prikazivati Ton filmovi! A sa dolarima i sa zlatom verno skače. Skroz nastao bolestan čovjek. Šta ti je? Želim da se utopim. To bi bilo sve za današnji dnevnik. Hvala na pažnji i vidimo se narednog četvrtka.